Sad ćemo pokušati da upalimo Vladimirca posle dužeg stajanja, da vidimo da li će htjeti da upali sve. Opa. Da vidimo da li će htjeti. Slabi akumulator. Šta je ovo bio? Šmigavac upaljen. Ajde još jednom. Ne, gotovo. Zakova akumulator i to je to. Ništa, ovaj put mora se dopuniti akumulator. Ništa, vidimo se posle toga. Ćao.